Pored protokolarnih stvari, na sednici se razgovaralo i o planovima i aktivnostima lokalnih ombudsmana u narednoj godini. Ideja udruženja je da se radi na njihovoj promociji i afirmaciji širom Srbije. Imamo, da kažemo, u planu 70 lokalnih samouprava, značajnijih po veličini i stanovništvu, jer, kažemo, uvek moramo da idemo po prioritetu da bi što veći broj građana Srbije pokrili sa našom zaštitom i našim uslugama, tako da nam je prevashodni plan za sledeću godinu da što više, mi se nadamo 70 je realno, ali voli bi da to bude i više od toga, posjetimo i pokušamo u razgovoru sa lokalnim vlastima da im jednostavno objasnimo zašto je lokalni ombudsman partner u poslu i u komunikaciji sa građanima i zašto je on dobar i za građane i za lokalnu vlast. Jubilej koji obeležava Kancelarija ombudsmana u Kragujevcu bila je prilika da se u zdanju stare skupštine održi redovna skupština udruženja ombudsmana Srbije. Njihova želja je bila da u okviru manifestacije obeležavanja 20 godina postojanja lokalnog ombudsmana grada Kragujevca u prostorijama ovde stare skupštine, kao zdanje od izuzetnog značaja za grad Kragujevac, se održi i skupština koja će prisustvovati svi članovi udruženja ombudsmana Srbije. Dakle, tu su svi lokalni ombudsmani sa teritorija Republike Srbije, kao i pokrajinski zaštitnik građana koji je takođe član udruženja ombudsmana Srbije. Grad Kragujevac je prepoznatljiv po zaštiti ljudskih i manjinskih prava i prevenciji diskriminacije po svim pitanjima, kao i pravima u oblasti zdravstvene zaštite, dok su ostala prava resor lokalnog zaštitnika građana. Instrument gradskog ombudsmana, uopšte zaštitnika prava građana, bez obzira da li je o povredi prava institucija od javnog interesa, ustanova ili se radi o nekom organizaciji, udruženju ili pojedinačno, izuzetno znači. Jer jedino zagarantovana prava ustavom su ona prava koje svi imamo, bez obzira da li smo vulnerabilne grupe ili ostali građani. Udruženje ombudsmana Srbije osnovano je 2016. godine u Beogradu. Tokom dosadašnjeg rada ostvarilo je saradnju sa mnogim institucijama i civilnim organizacijama i uzelo učešće u aktivnostima na unapređenju normativnog okvira i prakse u pitanjima koje se tiču ostvarivanja i zaštite prava građana.